Direktor Novopazarske filijale Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, Mirsad Abdurahmanović, posjetio je Udruženje penzionera u Sjenici. Tom prilikom je dogovoreno da će uspešna saradnja između sjeničkih penzionera i PIO fonda biti nastavljena i u narednom periodu. Novopazarska filijala Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje će se potruditi da i u buduće ispunjava zahteve sjeničkim penzionerima, rekao je prilikom radne posete Sjenici direktor filijale PIO Fonda u Novom Pazaru Mirsad Abdurahmanović. Kao što vidite, filijale penzijsko i invalidsko osiguranje u Novom Pazaru danas se nalazi u poseti u Udruženju penzionera u Sjenici, gdje smo obavili razgovore sa njihovim rukovodstvom, gdje su nam oni predočili njihove zahteve, predloge i vidove dalje saradnje. Mi ćemo se potruditi da ispoštujemo sve te njihove predloge i nastaviti našu uspješnu i dobru saradnju. Za sjeničke penzionere ovaj sastanak je bio prilika da se iz prve ruke informišu o svemu što ih zanima, ali i da osiguraju nastavak uspješne saradnje. Udruženje penzionera Sjenica. Mi sarađujemo sa PIO fondom iz Novog Pazara. Do sada se odvija saradnja dobra i radimo odlično. Nema nikakvih problema. Preko njih vršimo snabdevanje sa ogrevom. To sve ide u redu kako je predviđeno ugovorom. Nemamo nikakvih problema. Pored dobre saradnje sa PIO fondom i nade u skoro povećanje penzija, najbitnije je, kako je istaknuto na sastanku, na vreme obezbediti ogrev za sjeničku zimu.